Nalazimo se u prostorijama Mlekarske škole zbog jednog zaista lepog povoda. Mlekarska škola je dobila nagradu škola od značaja na polju preduzetništva za 2018. godinu. Jedna velika, pristojna nagrada, donacija, sastoji se u vidu 6 kompletno opremljenih računara koje će se koristiti u obrazovno-vaspitne svrhe. Najpre da se zahvalim predstavnicima i Rotary kluba iz Srbije i iz Pirota, a pored toga i Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ovo je jedna velika nagrada, jedno veliko značajno priznanje za nas u Mlekarskoj školi i koje će nam ujedno biti i obaveza da budemo bolji, jači i preduzetniji u godinama koje su pred nama. Koristim i priliku da će naši učenici imati priliku već sredinom aprila, 17., 18. i 19. aprila, na Međunarodnom sajmu preduzetništva u Plovdivu da pokažu sve svoje preduzetničke vještine i nadamo se nekoj od nagrada, zašto ne.